Predstavnici međunarodne organizacije CRS, Fondacije Divac, Centra za tražioce azila u Tutinu kao i opštinske komisije obišli su danas novoizgrađeni objekat za smještaj migranata u naselju Velje Polje u Tutinu i tom prilikom je zvanično izvršen tehnički prijem izvedenih radova. Svečano otvaranje novog centra za izbjeglice u Tutinu površine 1000 kvadrata i kapaciteta 250 ležajeva planirano je u toku narednog mjeseca. U rekordno kratkom roku radovi na izgradnji novog centra za tražioce azila u Tutinu u naselju Velje Polje privode se kraju. Nakon obilaska novog objekta i tehničkog prijema izvedenih radova u Fondaciji Divac, kažu da su posebno ponosni na centar u Tutinu koji će biti jedan od najsavremenijih na Balkanu. Danas imamo tehnički prijem objekta A, centra za azil. Ovaj centar za azil obnovljamo zajedno u saradnji sa CRS-om koji je naš partner za unapređenje uslova u centrima za azil širom Srbije. U Tutinu obnavljamo jedan deo centra koji će biti kapaciteta 148 mesta. Danas obavljamo tehnički prijem i uskoro će biti pušten i u rad. Zajedno sa CRS-om do sada obnovili smo ovaj centar za azil, centar za azil u Kikindi, u Beogradu i radimo najposljednje dva montažna objekta u Vranju. Jedan je dečiji kutak, a drugi je ambulanta. I predstavnici opštinske komisije za tehnički prijem radova na izgradnju novog privatnog centra u Tutinu zadovoljni su dinamikom izvedenih radova, kao i kvalitetom novog objekta koji će migrantima obezbijediti uslove boravka po evropskim standardima. Danas smo došli da primimo jedno krilo objekta koji može da funkcioniše kao posebna celina. Znači, možemo da ga primimo bez onog dela koji nije gotov. Uvidom u izvedeno stanje, objekat je završen građevinski, ostaje da se reši problem struje i vode, što je obaveza lokalne samouprave po nekom ugovoru koji imaju. Objekat je opremljen, znači gromobran, hidranti, sve što se tiče zaštite od požara u redu, pristup malo da se dovrši i mislim da u neko vreme najskorije možemo da ga primimo kao funkcionalnu celinu. Upravnik centra u Tutinu Sead Reč rekao je u izjavi za našu televiziju da je Tutin već širom svijeta poznat kao neprikosnoven u odnosu prema migrantima, tako da je ovaj novi objekat samo potvrda tog odnosa koji zaslužuju svi građani Tutina. Zahvaljujem se strateškom partneru, zahvaljujem se Fondaciji Divac, njihovim predstavnicima, zahvaljujem se CRS-u, organizaciji koja je finansirala taj projekat preko Fondacije i naravno današnjem timu koji je došao tu da primi tehnički prijem našeg objekta od kapaciteta 250 ležajeva. U Tutinskom centru za tražioce azila trenutno boravi 22 lica porijeklom iz Afganistana.